Hrast je, ja ću reći, prva stranka u povijesti hrvatske politike, novije, ne znam je li to bilo neki prijašnji razdoblja situacija, da je izašla iz vladajuće koalicije. Prva politička stranka. Vi morate znati da se mnogi ljudi u Hrastu, koji su imali nešto od politike, što se kaže, znači nekakvu plaću ili nekakav dohodak, odrekli se toga. I to je nezapamćeno u hrvatskoj političkoj sceni.